Ujutru pretežno vedro, na zapadu umjereno oblačno. Tokom prije podnjeva na zapadu dalji razvoj oblaka uz pojavu pljuskova sa grmljavinom. U ostalim predjelima suvo i pretežno sunčano. Sredinom dana pljuskovi će se širiti od zapada i juga ka istoku i popodne će biti nestabilno uz čestu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Temperatura danas kretala se od 18 do 26 stepeni, dok će sutra biti od 20 do 27. U četvrtak se nastavlja nestabilno vrijeme uz čestu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Jače padavine se očekuju na jugu i zapadu, a na severoistoku će u prvom dijelu dana biti i sunčanih perioda, a popodne uz česte padavine. Dnevna temperatura vazduha od 21 do 27 stepeni. U petak ujutru na istoku i ponegde na sjeveru slaba kiša, u ostalim predjelima suvo uz kraće sunčane periode. Dnevna temperatura vazduha od 20 do 27 stepeni. U subotu postepena stabilizacija vremena uz ređe padavine. U prvom dijelu dana bit će suvo uz sunčane periode. Očekuje se manja količina padavina nego prethodnih dana. Dnevna temperatura vazduha od 21 do 27 stepeni Celzijusovih.